Break free. Thank you.
Thank you so much.
Imat ćemo mali predak. Traži se nekači srećica Arvino. Ako je neko vidio nekači srećicu, neka odmah pošalje u ring. Naime, prije ove druge godine profesionalne koje ćemo gledati, to je naš sudac iz Njemačke na Bože Srbi. Ako neki od nas su znali, Požega je grad ne samo odličnih sportaša, nego još bolji plesača. Odlučili smo vam prezentirati jednu od mladih dama koja je odlučila večeras ostati u svome gradu i se odlučila priključiti svojim kolegicama koje su otišle u žetvu medalja i manje više nego u Poreč na svjetsko prvenstvo u Dencu i Šokrecu. Kako bi vam pokazala što su ne znaju plesači u Požegi, odlučila je pokazati svoju točku s kojom je trebala nastupiti u svjetskom prvenstvu. Međutim, nažalost, kada to obično biva obveze i ozbiljne su malo u tome opere. Veliki pesac za naše plesače Saša, svaka čast! Koji počinje odmah nakon što je